Košarkaši Partizana izgubili su od Armanija sa 85-79 u 25. kolu Evrolige. Crno-beli su tako doživjeli 17. poraz u elitnom takmičenju, dok je italijanski tim došao do 12. pobjede. Evidentno je da srpski i regionalni šampion izgleda sve bolje pod vođstvom Joana Penjaroje. Iako je meč izgubljen, Partizan je pokazao borbenost i nije se predavao do samog kraja. Meč u Milanu je počeo vrlo efikasno sa obe strane. Posebno je raspoložen bio Zek Ledej koji je pogodio 2 trojke protiv bivšeg kluba. To nije obeshrabilo crno-bele koji su držali rezultatski priključak. U meču su se dobro uveli Džekiri i Josetkovski, ali je Partizan posle prvih 10 minuta imao 3 poena zaostatka. Naredne nedelje je na programu duplo kolo Evrolige. Partizan će najpre gostovati Makabiju, pa će dočekati Panathinaikos, a Armani će ugostiti Baskoniju i onda ići na Megdan Asvelu.